Kada pomislite na kulturnu saradnju između Kosova i Srbije, koja osoba ili organizacija vam prva pada na pamet i zašto? İlk olarak aklıma Dokufez geliyor çünkü 2000'li yıllardan itibaren en büyük işbirliği imkanlarını Dokufez gerçekleştirdi. Daha sonra Beldox, Slobodna Zona ve en son Artefakt'ı da bunlar arasında sayabilirim. Pa prva organizacija koja mi pada na pamet je Artefakt, zato što u posljednjih godina su prosto Artefakt inicirao najveći broj kulturnih saradnji između Kosova i Srbije, ali takođe druga organizacija koja mi pada na pamet je Centar za kulturnu dekontaminaciju, zato što sam tamo još pre par godina po prvi put imala priliku da vidim neke kulturno-umetničke sadržaje sa Kosova. Koja je vaša prva asocijacija na savremenu filmsku scenu u zemlji iz koje dolazi vaš sagovornik, odnosno sagovornica? Pa, maalesef aklıma kötü örnekler geliyor. Kocaman bir kültürel mirasımız vardı ama Avala filmin özelleştirilmesi, çeşitli sinema salonlarının kapatılması, son dönemde yaşadığımız olumsuzluklar ama her şeye rağmen aktif bir sinema endüstrisinin olduğunu biliyorum. Bu beni sevindiriyor. Mlada, u nekom formativnom periodu, ali entuzijastična. Kojeg filmskog reditelja ili rediteljku iz Srbije, odnosno sa Kosova, posebno cenite? Nedavno sam otkrila reditelja Besima Sahaciću. On je zapravo jugoslovenski reditelj koji je sa Kosova, odnosno iz Peći. I otkrila sam njegov film 117, koji je možda jedan od najboljih etnoloških dokumentaraca koje sam ikad pogledala. Ya, özellikle bir isim vermek istemiyorum. Çok sayıda yönetmeni takip ediyorum. Özellikle çağdaş yönetmenler, belgesel yönetmenlerini devamlı takip ediyorum. İlle isim vermek gerekirse Ognjen Glavonić, Želimir Žilnik ve diğerleri. Talenat kojeg glumca, odnosno glumice, biste posebno izdvojili? Otkrila sam, istražujući savremene filmove kosovskih autorki, primetila sam glumicu Andrijanu Matoši. Ona je zanimljiva zato što je prosto odigrala veliki broj različitih ženskih, jakih, ali drugačijih ženskih uloga. Ja, daha eskilerden ama son dönemde de aktif olan belki Mira Furlan diyebilirim. Ama en fazla sevdiğim gerçekten de profesyonel filmlerde oynayan, aslında oyuncu olmayan amatör oyuncular. Koji film koji se bavi odnosima između Srba i Albanaca smatrate posebno zanimljivim? Pa mislim da je tu i dalje neprevaziđen Srđan Karanović i njegovi filmovi Za sada bez dobrog naslova i Besa. İki film söyleyebilirim. Özellikle Brooklyn Gusinje, Želimir Žilnik'in ve Za sada bez dobrog naslova çok güzel bir film bence Srđan Karanović'in. Son dönemde Teret, yine Ognjen Glavonić ve Besa'yı sayabiliriz. Kako biste ocenili nivo saradnje između srpskih i kosovskih filmskih krugova? Što se tiče industrije, saradnja je gotovo nepostojeća, ali što se tiče saradnje između festivala, u tom smislu idemo na bolje, sad možemo da vidimo kosovske filmove na našim domaćim festivalima, ali takođe Beldox i Dokufest sarađuju, a takođe postojala saradnja između Dokufesta i Slobodne zone. Bence uzun metraj konusunda aslında hiç işbirliği yok. Bu devlet bazlı kurumların birbirleriyle işbirliği yapma noktasına henüz gelmediklerinden dolayı düşünüyorum. Ama festivaller çok iyi işler yapıyorlar. Yani Future is Here programında Dokufest Slobodna Zona çalışıyor. Beldox'la ortak programlar var. Bunlar olumlu örnekler. Po vašem mišljenju, koji su najznačajniji filmski događaji i festivali na Kosovu i u Srbiji? Na Kosovu je tu Dokufest i to ne samo zato što dovodi prosto značajne filmove sa svetskih festivala, nego zato što oni tokom cele godine kontinuirano rade edukaciju, filmsku edukaciju mladih, tako da je veliki broj zapravo autora koji su danas prisutni na kosovskoj sceni krenula upravo na Dokufestu. A što se tiče Srbije, to su Festival autorskog filma i Beldox. Sırbistan'da eskiden çok daha büyük festivaller de yapılıyordu. Belgrad, Outdoor Film Festivali vesaire, FEST veya Martovski Film Festivali. Ama Kosova için özellikle
2000'lerden sonra DokuFest çok büyük bir anlam taşıyor ve Kosova'nın bu alandaki kaderini değiştiren bir festival. Šta smatrate najvećim nedostacima filmskih industrija Kosova i Srbije? Pa mislim da je tu očigledan problem, zapravo način finansiranja i činjenica da iz razloga što se filmovi finansiraju iz velikim delom iz stranih fondacija i koprodukcija, taj čitav proces traje jako dugo, a neretko su i autori uslovljeni nekim tematskim trendovima. Također, ono što bih izdvojila kao bitno je postojanje kritičke scene, jer je potrebno da te filmove koji se proizvode neko afirmiše i klasifikuje, što i u Srbiji nije baš najbolja situacija, ali na Kosovu je ona gotovo nepostojeća. Endüstri konusunda gerçekten pek anlamam ama günümüzdeki prodüksiyonların işleme tarzı gerçekten iki taraftaki filmlerin konusunu, estetiğini ve anlatısını özgür bir şekilde seçmesine izin vermiyor. Bence bu işbirliği şu anda çok temel bir aşamada, hatta yok diyebilecek düzeyde. Šta vas najviše fascinira kod istraživanja i čuvanja filmske arhive? Prosto taj proces pronalaska tragova nekadašnjeg života je jako magičan i emotivan i jako zanimljiv moment, proces zapravo neke kreativne ili naučne interpretacije toga. A kada je u pitanju pronalaska nekih autorskih filmova, dakle ne sirovog materijala nego autorskih filmova, uvijek je zanimljivo posmatrati ih u kontekstu u kojim su nastali i nekako u krajnjoj instanci zapravo bolje razumeti sadašnjost. Belgrad'daki arşivlere bir ay boyunca baktık ve gerçekten bütün bir Yugoslavya sinemasının, kültürel mirasının burada olması gerçekten heyecanlandırıyor. Daha iyi koşullarda korunması ve bize de Sırbistan dışından gelen araştırmacılara da ulaşılabilir olması en büyük isteğim. U kojoj meri dokumentarni filmovi mogu da posluže kao obrazovna sredstva za mlađe generacije da shvate kako istorijske, tako i savremene probleme? Mislim da mogu. Mislim da je edukativna funkcija dokumentarnog filma velika, ali ono što je tu izazov, pogotovo kad su u pitanju mlađe generacije, oni moraju da budu napravljeni tako da se njima ta tema, taj problem koji se tretira zapravo učini, to da im se predstavi kao blizak i kao nešto što se njih tiče. Filmlerin, belgesellerin čok didaktik olmasından ben pek hoşlanmıyorum ama mutlaka bazı yerlerde kullanılabilir. Bildiğim kadarıyla Kosova Eğitim Bakanlığı ve DokuFest bu konuda birlikte çalışıyorlar. Etkisi nasıl onu şu anda bilemeyeceğim. Koje lice Prizrena, odnosno Beograda, smatrate najprivlačnijim? Pa meni je tamo najlepši, najprivlačnija zapravo ta multikulturalnost i jako je lepo što i dalje na ulicama grada možemo da čujemo i dalje tri jezika, dakle srpski, albanski i turski. I također mi je veoma zanimljivo kako se pripadnici mlađe generacije u nekim grupnim razgovorima svičuju sa jednog na drugi jezik. Samo mi je taj suživot predivan, ali nažalost i to se polako gubi. Daha önce de dediğim gibi Belgrad'ın en önemli kısmı bana arşivleri geldi. Bunlar arasında sayabiliriz hani FDU mesela, Nezavisne, Filmske Novosti, Narodna Biblioteka bence müthiş bir arşive sahip. Belgrad'ın en iyi tarafı buydu benim için. Koji biste savremeni igrani film sa Kosova ili Srbije preporučili našoj publici? Što se tiče Kosova, preporučila bih film U potrazi za Venerom Norike Sefe. A što se tiče Srbije, preporučila bih Oazu Ivana Ikića. Old School of Capitalism.